Iako smo ove godine mnogo opušteniji nego prethodne, kada smo saznali da bolest može zatvoriti čitavu planetu, situacija nije ni blizu onoj koju bismo mogli nazvati dobrom. Delta soj virusa korona ne bira životnu dob, ne ostavlja svime iste posljedice i nikome ne pada lako, kažu ljekari. Mi smo očekivali da će ovaj delta talas biti mnogo manje opasniji i manje zarazniji nego što se sada pokazuje. Na osnovu kliničkih slika koje imamo kod hospitalizovanih pacijenata, ovo je praktično jedan od najopasnijih perioda ove pandemije u posljednjih 18 meseci. Na internoj klinici je trenutno hospitalizovano 53 pacijenta. Za razliku od nekih prethodnih perioda, u ovom slučaju imamo mnogo mladih pacijenata, dakle koji su starosne dobi od 65. godišta do 95. godišta, dakle dominantno populacija koja je mlađa, što ranije nije bio slučaj. Ne samo što su mlađi, nego su njihove kliničke slike mnogo lošije. Dakle, mnogo smo zbog toga zabrinuti. Vakcinacija nije garancija da nećemo dobiti virus, ali nam obezbjeđuje mnogo blažu kliničku sliku. Ovo potvrđuje i praksa. Od ukupnog broja hospitalizovanih čak 85% nije vakcinisano. Od onih koji imaju najlošije kliničke slike, 90% njih nije bilo vakcinisano. Nije ni svaka vakcina ista, ali svaka ima svoju učinkovitost. Ukoliko imate dilemu ili hronične bolesti, najbolje je da se u vezi sa izborom vakcine konsultujete sa ljekarom. Praktično da vi nemate mnogo kontraindikacija za primanje bilo koje vakcine, svaki pacijent koji već ranije boluje od nekih teških hroničnih bolesti treba u dogovoru sa svojim ordinarijusom da se odluči za koju će se vakcinu opredijeliti, odnosno koja će vakcina biti njemu data. Sve vakcine koje su do sad bile kod nas dostupne imaju određenu efikasnost. Ovaj virus je multisistemski i ne opterećuje samo naš respiratorni disajni sistem, nego i kardiovaskularni, centralni nervni. Pacijenti često imaju i duboke venske tromboze, završavaju se infarktom miokarda, moždanim udarom ili drugim oštećenjima, ističe dr. Krnjević. Zbog ovih posljedica, dodaje, post-covid je samo još jedan od problema koje nam pandemija zadaje. Zato svi slučajevi koji su bolnički prebolovali covid treba da nastave sa redovnim kontrolama. Jako su bitne te kontrole nakon samog preležanog COVID-a. Dakle, mnogo je bitno da ti pacijenti redovno posjećuju prije svega pulmologa, zatim endokrinologa, jer mnogi od njih recimo razvijaju i dijabetes, odnosno povišen šećer u krvi. Mnogi od njih moraju ići i na česte kontrole kod kardiologa. Time se mogu prevenirati ove već pomenute post-COVID komplikacije. Krnjević napominje da je jedna od primijećenih karakteristika delta soja da često pogađa više članova porodice. To jest da pokazuje genetski potencijal zbog čega pojedinci imaju veću šansu da razviju teške kliničke slike. Zbog svega navedenog, ljekari apeluju na građane da shvate situaciju ozbiljno i budu odgovorni i prema sebi i prema drugima. Teško ćemo se izvući na kraju sa ovim ukoliko ne budemo se dozvali, što se kaže, pameti i poštovali ove mjere koje već postoje, vakcinisali se slično. Ovo je već, kažem, delta soj. Kako smo krenuli, mi ćemo brzo ispuniti kompletan grčki alfabet, doćemo do onoga krajnjega slova omega soja, a neće nas zaobići ukoliko na ovaj način nastavimo da se ponašamo.